pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Period lepog vremena sa prijatnim dnevnim temperaturama se nastavlja i pratit će vozače tokom vikenda. Bez zastoja i bez prekida se prolazi na frekventnim putnim pravcima, a veću opreznost za volanom potrebno je imati u ranim jutarnjim časovima kada je na određenim deonicama, uglavnom u planinskim predjelima, pored reka i u kotlinama, smanjena vidljivost zbog magle, kao i na delovima puteva na kojima je izmenjen režim saobraćaja zbog aktuelnih radova. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, radovi se izvode na sljedećim deonicama. Do 1. novembra produženi su radovi na deonici Bački Petrovac, Institut za ratarstvo i povrtarstvo NSM, zbog čega je i dalje saobraćaj obustavljen i preusmeren na alternativni preko Rumenke, Zmajeva, Ravnog Sela, Despotova, Silbaša do Bačkog Petrovca. Na obilaznici oko Beograda zbog radova na velikom broju deonica saobraćaj se često odvija usporeno, a slično i na petlji Bubanj potok zbog radova koji se izvode na spajanju obilaznice sa autoputem. Na mostu preko Tamiša kod mesta Orlovac saobraćaj je obustavljen zbog radova, pa se koristi alternativni put Farkaždin-Kovačica i Farkaždin-Perles. Zbog radova na pojačanom održavanju na deonici Ćuprija-Despotovac u blizini Ćuprije, saobraćaj je također obustavljen, a alternativni put vodi preko naseljenih mesta Glogova, Medveđa i Despotovac. Na deonici Prijepolje-Kolovrat izvode se radovi na rekonstrukciji mosta, a vozila se neizmenično propuštaju. Do kraja oktobra predviđene su potpune obustave u saobraćaju u trajanju od 8 do 11 i od 13 do 16 časova zbog radova na asfaltiranju na magistralnom putu između Ribarića i mesta Brnjak. Alternativni put vodi preko Novog Pazara i preko Raške. Za one vozače koji danas planiraju putovanje van naše zemlje, prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja od 15 minuta, dok su na teretnim sa Mađarskom i Hrvatskom ona duga i višesatna. Vozite oprezno, bez žurbe i poštujte sve saobraćajne propise, a veliki broj korisnih informacija možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. We'll be right back.